Uz sobstvena i bespovratna sredstva programa EU Pro Plus, šansa i za preduzetnike iz Pirotskog okruga da nabavkom nove opreme i pružanjem novih usluga unaprede svoje poslovanje. Bespovratne sredstva su predviđene u iznosu od 80% od ukupne vrednosti mašina, opreme koje se nabavlja, a znači učešće preduzetnika je 20%. Minimalni iznos koji može da se traži po ovom pozivu je 10.000 eura, a maksimalni iznos je 40.000 eura. Celokupna dokumentacija i sve informacije o našem, detaljne informacije o našem pozivu nalaze se na našem web sajtu europroplus.org.rs. Potrebno je popuniti dokumentaciju, mi smo se trudili da ta dokumentacija bude najminimalnija koja je potrebna. Pozivom je obuhvaćeno 99 lokalnih samouprava uključenih u EU Pro Plus program, među kojima su i sve 4 iz Pirotskog okruga. Rok za prijavu projekata je 30. jun. Cilj programa je doprinos rastu i razvoju malih i srednjih preduzeća u Šumadiji, zapadnoj, južnoj i istočnoj Srbiji. Poziv je namenjen preduzetnicima koji posluju u različitim oblastima. Njime su obuhvaćeni preduzetnici i preduzeća koja su registrovana u periodu od 1. januara 2016. do 31. decembra 2020. godine. Ovim pozivom su znači obuhvaćena preduzeća koja se bave proizvodnjom i pružanjem usluga, koje obuhvataju informacione usluge, usluge arhitektonske, inženjerske, zdravstvene i socijalne zaštite, usluge turizma. Ukupan budžet je 3 miliona evra, od čega su 2 miliona namenjena preduzećima koja se bave proizvodnjom, a 1 milion evra preduzećima koja pružaju usluge. Infosastanku u Pirotu prisustvovalo je 20 preduzetnika. Iz programa kažu da su dobra iskustva u saradnji sa firmama iz okruga, a kao primjer dobre prakse navode degustacioni centar Boemska Potkovica i vlasnika Dalibora Tošića, koji je pre nekoliko godina bio među prvim preduzetnicima iz Pirota koji su iskoristili sredstva iz ovakvih programa i nabavili novu opremu.